Zapratite kanal za najnovije vesti na dlanu. Dvostruki ubica Alija Balijagić trenutno je u bekstvu, a potraga za njim traje već više od 3 nedelje, od kada je 25. oktobra 2024. godine ubio brata i sestru Jovana i Milanku Mačgalj u selu Sokolac kod Belog Polja. Balijagić, koji se krije na nepristupačnom terenu između Crne Gore i Srbije, bio je poznat po svom kriminalnom delovanju. Polovinu svog života proveo je u zatvoru zbog raznih prekršaja, uključujući teške krađe i razbojništva. Suđeno mu je i pred okružnim sudom u Užici, gdje je 2002. godine osuđen na 7 godina i 10 mjeseci zatvora zbog niza zločina. Balijagić je 2002. godine počinio seriju pljački i napada na stanovnike sela u Prijepolju, Priboju i Čajetini. Prvo razbojništvo izveo je 23. novembra u Donjim Babinama, gdje je napao ženu u njenoj kući, prijetio je nožem i oduzeo 2270 dinara i 20 evra. Samo 5 dana kasnije, 27. novembra, izvršio je drugo razbojništvo na Zlatiboru, gdje je nožem prijetio domaćinu, oduzeo 2500 dinara, baterijsku lampu i uložak za bateriju, a domaćina je ih fizički napao. Nakon toga je u Čačku prevario taksistu, predstavivši se kao pripadnik MUP-a i uz prijetnju nožem oduzeo 750 dinara i mobilni telefon, a taksistu pokušao upasti. Nastavio je svoj pohod i u Priboj, gdje je 2. decembra 2002. godine opljačkao kuću, ukravši pušku i municiju. Također izveo je i nekoliko drugih pljački u periodu od novembra 2002. godine, među kojima je bila i krađa lovačke opreme. Potraga za Balijagićem zbog zločina kod Belog Polja i dalje traje, a zbog svojih kriminalnih aktivnosti on i dalje predstavlja ozbiljnu prijetnju, jer se pretpostavlja da povremeno prelazi granicu između Crne Gore i Srbije, prenosi portal kurir.rs.